Poštovani gledalci, ovo je Infoblog televizije Istok, a vi ćete u nastavku vidjeti kako je protekao pretposlednji novembarski dan u Istočnoj Srbiji. Saznajte u narednim minutima šta su odlučili odbornici Skupštine grada Zaječara. U Kladovu je održana 42. sednica opštinskog veća. Opština Žagobica i ove godine učestvovala je na Međunarodnom sajmu etnohrane i pića u Beogradu. U četvrtak oblačno sa kišom, temperatura oko 8 stepeni. Odbornici Skupštine grada Zaječara posle devetočasovnog zasedanja usvojili su između ostalog četvrti rebalans budžeta. Ovom odlukom budžet je uvećan za nešto manje od 5,5 miliona dinara i sada iznosi 2 milijarde 313 miliona i 616 hiljada dinara. A detaljan izveštaj sa pomenute sednice pripremila je koleginica Marina. Na 7. sednici Skupštine grada Zaječara raspravljalo se o nekoliko tačaka značajnih za funkcionisanje stanovnika na području ovog grada. Odbornici su većinom glasova usvojili četvrti dopunski budžet koji se ovom odlukom uvećava za oko 5,5 miliona dinara, te tako iznosi 2 milijarde 313 miliona 616 hiljada dinara. Cena grejanja za potrošače koji su u Zaječaru priključeni na gradsku toplanu ostaje nepromenjena, dok će cena za smeće biti uvećena za oko 19%, a cena vode za 30%. Na pomenutoj sednici, između ostalog, govorilo se o porezu na imovinu, likvidaciji nad nekoliko javnih preduzeća i ustanova, ukidanju pozorišta, ali i formiranju novih organizacija, ustanova poput turističke organizacije. Odbornici su izglasali ukidanje Centra za kulturu i turizam, pozorišta Timočke krajine Zoran Radmilović. Pored odluke o četvrtom dopunskom budžetu grada Zaječara za 2017. godinu sa izmenom kadrovskog plana za tekuću godinu, između ostalog polemisalo se izveštaj o izvršenju budžeta za period 1.1.2017. do 30. septembra ove godine. Moja procena da će od planiranih 2 milijarde 290, 2 milijarde i 300 ovog budžeta koju je ovoliki po naređenju državne revizorske institucije i tu ja ne mogu da menjam ništa. Ne mogu. Ni vi možemo da konstatujemo da to nije u redu, ja se slažem. Ja sam pristalica toga da se pokaže deficit budžetski, a ne da se lažno biflaju prihodi da bi se pokrili i rashodi, a tih prihoda nema. Moja procena do kraja godine znači sa tim parama mi smo finansijski došli do 1 milijarde 510 miliona dinara do kraja ovog meseca, a očekujem, kažem vam, da pređemo do kraja godine 1 milijardu 650 miliona, što će biti najveći prihod od kad, bar ja pamtim, u realizaciji izvršenju budžeta grada. Isplaćene su sve porodilje, sve obaveze prema stipendistima, sve to što da ne nabrajam. Mi na računu imamo 180 miliona, 180 i nešto miliona dinara, čuvamo za izmirenje obaveza prema još likvidacije koje postoje, prema našim javnim preduzećima, za ovu opremu, za ova novo formirana javna preduzeća i tako dalje, i tako dalje, vrlo, vrlo racionalno trošimo pare. Slika nije ni ružičasta, ali nije ni tako crna, i ako se nastavi ovaj trend da obezbeđujemo ipak pomoć, jer nismo ova garnitura ljudi na vlasti krivi za ono što smo zatekli, mislim da ćemo do sredine iduće godine doći do nekog normalnog stanja. Brojne obaveze prema školama su izmirene. Na ovoj sednici polemiku je izazvao i predlog odluke o utvrđivanju koeficijenata za nepokretnosti po zonama i prosečnih cena odgovarajućih nepokretnosti na osnovu kojih je za 2017. godinu utvrđena osnovica poreza na imovinu obveznika koji ne vode poslovne knjige u najopremljenijoj zoni. Također se raspravljala i odluka o izmeni odluke o naknadama odbornika, članova gradskog veća, članova i radnih tela Skupštine grada i gradskog veća grada Zaječara, ali i predlog rešenja o davanju ovlašćenja gradonačelniku grada Zaječara. Kao što znate, ja to ponavljam od kad smo došli prvog dana, da je učinjena jedna velika nepravda prema fabrici kablova iz Zaječara i dovelo u pitanje opstanak fabrike i tako dalje. Hvala Bogu, pa su ljudi razumni i krenuli smo u dogovaranje i bez ove pravne forme povlačenja svih sporova koji se vode i od strane grada prema njima, a i njihovi prema nama,
Ja vas molim da donesemo ovu odluku, ako je moguće jednoglasno. Tako da ova odluka daje meni pravo da sutra već potpišem nalog pravobranilaštvu i naložim im da povuku sve sporove koji se vode, da obavestimo Ministarstvo financija i Ministarstvo financija je pored one pomoći od 380 miliona koji smo dobili, su spremni da odmah još 55 miliona koliko je ostalo da se isplati nam uplate i da novac odmah bude prebačen fabrici kablova i da onda krenemo sa njima u razgovore o proširenju kapaciteta. 900 radnika u gradu Zaječaru bi bio život ovog grada ako se to desi. Jedna od tačaka pomenute skupštine bilo je i davanje u zakup poslovnih prostorija grada dopisništvo RTS-a koje iz Bora želi da se vrati u Zaječar po ceni 30-50% od realne cene. Javnom servisu ili nekom drugom emiteru sa nacionalnom frekvencijom, kako ste rekli, dajemo pravo da pod istim uslovima direktne pogodbe, kao i agencije, direkcije, službe i druge organizacije čiji je osnivač grad Zaječar, sklapa pogodbu. Da li to znači, ako nekoj agenciji čiji je osnivač grad Zaječar, dajemo da je cena kvadrata 100 dinara, da li će biti cena za RTS 30-50% od te cene, odnosno 30-50 dinara. Konkretno molim vas, zašto? Jer i dan danas je, mislim, možda se završio proces sa Best televizijom, koliko nam je bila dužna, odnosno gradu, do 2012. a zatim od 2012. do perioda dok je funkcionisala. Radi se o velikim novčanim sredstvima koja ulaze u budžet i koja mogu da pomognu za sve druge stvari. Ova odluka je i usvojena, a po pitanju iste, gradonačelnik Zaječara Boško Ničić između ostalog rekao. Ali radi se o povratku dopisništva RTS-a koji ima mnogo bolje u finansijskom pogledu uslove u Boru, a želi da se vrati u Zaječar. Papir ćete imati kad budemo s njima sklapali, ako donesemo ovakvu odluku, kad s njima budemo sklapali ugovor. Sve ugovore sam vam davao da me ovlastite da potpišem. Pa ću tražiti i to. Treba prvo donesemo ovu odluku pa da se oni odluče da li hoće ili neće. Bez ove odluke neće. Nakon sedme održana je i osma sednica na kojoj je Mira Andrijašević, diplomirani pravnik iz Zaječara, razrešena dužnosti direktora Centra za socijalni rad Zaječar u Zaječaru zbog isteka mandata na koji je imenovana, a Mirjana Radivojević, diplomirani socijalni radnik iz Zaječara, imenovana je za direktora Centra za socijalni rad Zaječar u Zaječaru na period 4 godine. Na 42. sednici opštinskog veća u Kladovu jednoglasno je usvojen pravilnik o raspodeli troškova toplotne energije sa zajedničkog mernog mesta u toplotno-predajnoj stanici. To podrazumeva da u svakoj zgradi za kolektivno stanovanje mora biti ugrađen merni uređaj koji evidentira potrošnju toplotne energije za taj objekat, kazao je Radislav Čučulanović, predsednik opštine Kladovo. Podršku većnika dobio je i predlog odluke o određivanju vrste zemljišta za utvrđivanje poreza na imovinu, kao i zaključak o raspisivanju oglasa za javno nadmetanje za davanje u zakup površine javne namene radi postavljanja privremenih objekata na više lokacija. Na sednici lokalne vlade definisana je i cena kvadratnog metra odgovarajućih nepokretnosti radi utvrđivanja poreza na imovinu za sledeću godinu na području opštine Kladovo. Članovi veća usvojili su kalendar aktivnosti za raspisivanje javnog poziva za učešće u raspodeli sredstava iz budžeta opštine Kladovo za 2018. godinu u finansiranju ili sufinansiranju potreba i interesa građana u oblasti sporta. U Istorijskom arhivu u Zaječaru instaliran je jedan od najsavremenijih buk skenera formata A2+. Ovaj skener je kupljen iz projekta subvencijom Ministarstva kulture Republike Srbije i Istorijskog arhiva u Zaječaru, a omogućit će kvalitetnu zaštitu i digitalno čuvanje vredne arhivske građe velikog formata i njegovu pretragu preko najsavremenijeg pretraživača. U Istorijskom arhivu u Zaječaru postavljen je instaliran jedan od najsavremenijih skenera kupljenih iz projekte subvencije Ministarstva kulture Republike Srbije i Istorijskog arhiva u Zaječaru. Isti će omogućiti kvalitetnu zaštitu i digitalno čuvanje vredne arhivske građe velikih formata, ali i njihovu pretragu preko najsavremenijih pretraživača. U cilju modernizacije i približavanja korisnicima i Istorijski arhiv je uz pomoć projekta Ministarstva kulture Republike Srbije danas nabavio i danas je isporučen i instaliran
jedan najsavremeniji skener formata A2+, i od danas će, nadam se, arhiv imati najsavremenije uslove da svu građu i svu dokumentaciju, karte, projekte, plakate, sve ono što je velikog formata što imamo u svojim depojima moćemo da skeniramo i nadam se u najkraćem roku da ponudimo i na internetu, gde će naši korisnici u budućem periodu moći pretraživačem da se zainteresuju za sve ono što mi posjedujemo i eventualno nešto od toga kod nas i kasnije da dobiju fotokopirano i da imaju u svojim arhivama privatnim. Radi se o projektu Ministarstva kulture u vrednosti od 2.097.450, znači jedan, i po tome možete vidjeti po vrednosti samog skenera, možete vidjeti o koliko vrednom i savremenom uređaju se radi. Postavljanje, instaliranje i puštanje u rad jednog od najsavremenijih skenera za digitalizaciju kulturne baštine od izuzetnog su značaja i za arhiv u Zaječaru, jer on, kao i nekoliko u Srbiji, pokazuju da stoje rame uz rame sa svetskim arhivima i da prate trendove u ovom momentu aktuelne u tom poslu. Najsavremeniji uređaj koji je u ovom trenutku proizveden u svetu i da je on u ovom trenutku u arhivu Zaječara i da će njegov zadatak biti da svu onu vrednu arhivsku građu, staru arhivsku građu, oštećenu arhivsku građu sačuva i omogući njenu prezentaciju i predstavljanje širokim narodnim masama. I u narednom periodu, pored brojnih promocija i različitih aktivnosti, arhiv će prvenstveno raditi na osnovnim delatnostima, među kojima su obrada, prikupljanje, a samim tim i prezentovanje javnosti nematerijalne kulturne baštine koju čuva arhiv u Zaječaru, u sve savremenim uslovima. Opština Žagubica je i ove godine učestvovala na Međunarodnom sajmu etno hrane i pića koji je održan u Beogradu. Pored prezentacije raznih proizvoda, proizvođači koji su ovom prilikom izlagali mogli su da nauče kako da zaštite svoje recepte, zatim koliki je značaj da proizvod nosi oznaku geografskog porekla i na koji način da pakuju svoje proizvode. U okviru prezentacije i promocije etno proizvoda iz homoljskog kraja, posetiocima sajma priređen je i etno doručak, gde su čuvanje tradicije i proizvoda prezentovale dve opštine koje čine oblast Homolja, a to su opštine Žagubica i Kučevo. Pored prezentacije etno doručka, opština Žagubica promovisala i razne proizvode, a izlagači su nastupali u okviru štanda regionalne privredne komore Braničevskog i Podunavskog upravnog okruga. Na štandu regionalne privredne komore Požarevac, odnosno regionalne privredne komore Braničevskog i Podunavskog upravnog okruga, učestvuju ove godine proizvođači sa područja grada Požarevca, s područja opštine Kučevo, opštine Žagubica, opštine Smederevska Palanka i opštine Smederevo. Ja posebno moram da istaknem dobru saradnju sa opštinama Kučevo i Žagubica, koji od samog početka podržavaju ovaj koncept nastupa na sajmu i svojim proizvođačima omogućavaju i finansijski pomažu da što masovnije i što kvalitetnije nastupe na sajmu. Božica Cvišić, saradnik u regionalnoj privrednoj komori grada Požarevca, posebno se osvrnula i na homoljski doručak, koji je trećeg dana sajma bio prava atrakcija. Htela bih još samo da naglasim da je novina na ovogodišnjem nastupu i taj promotivni nastup dveju opština koje sam malo prepomenula, opštine Kučevo i opštine Žagubica, koje su sa saradnji sa komorom naravno organizovali promociju homoljske hrane jednim nazivom nazvanom homoljski doručak. Domaćini sa područja opštine Kučevo i opštine Žagubica su ponudili posetiocima, medijima i ostalim gostima koji su bili prisutni raznoliko šarenilo bogatstvo tih jela koja su
tradicionalna koja su očuvana do dana današnjeg i dan danas mogu da se posluže i putnicima, namernicima i gostima, a naravno konzumiraju ih i domaćini u svakodnevnom jelovniku svom. Ovo nije prvi put da smo na ovom sajmu, već nekoliko godina unazad proizvođači iz naše opštine su prisutni, to uz organizaciju odeljenja za privredu i ekonomski razvoj, a sve uz pomoć lokalne samouprave. Ono što je jako bitno za ovaj sajam nije samo ova degustacija svih ovih proizvoda koje možemo da vidimo na štandovima iz cele naše zemlje, već i to što naši proizvođači mogu mnogo da se edukuju na ovakvom sajmu. Pre svega mogu ovde da nauče kako da zaštite geografsko poreklo, kako da zaštite svoje recepture, kako da izgledaju njihove ambalaže, pakovanja i način prodaja. I ono što je najbitnije što mogu da kažem jeste i to da ovaj sajam ima za cilj ne samo edukaciju naših proizvođača, već i promociju kako naših tradicionalnih jela iz Homolja, tako i promociju naše kulture i Homolja uopšte. A ono što je najbitnije i što jeste svrha svake posete sajmovima ovakvog tipa jeste da naši proizvođači nađu tržište za svoje fenomenalne proizvode. Vladan Lazić, direktor turističke organizacije opštine Žagubica, izrazio je impresije prilikom posete sajma, posebno istakavši činjenicu da Srbija, a konkretno i opština Žagubica, imaju bogatu ponudu u domenu hrane i pića. Posebno zadovoljstvo mi je što mogu da kažem da ni mi kao nerazvijena opština, Žagubica, a i samo Homolje, imamo izuzetnu ponudu što se tiče hrane i pića i ne zaostajemo ni najmanje za nekim razvijenim opštinama i sredinama u našoj zemlji. Da će saradnja biti nastavljena i nadalje potvrđuju ne samo dobri dosadašnji kontakti koje opština Žagubica gaji već godinama unazad sa svim opštinama koji učestvuju na sajmu, sa proizvođačima, Privrednom komorom Srbije i grada Beograda kao organizatora, već i brojne nagrade koje učesnici ponesu sa prestižne manifestacije Etno sajam hrane i pića. Od 1. januara sledeće godine računi za struju malim komercijalnim kupcima, malim i srednjim preduzećima, bit će uvećani do 18%. Reč je o kolektivima koji troše do 350 megavat sati struje na godišnjem nivou. Na adrese takvih kupaca ovih dana stigao je dopis iz Elektroprivrede Srbije u kojima ih ta kompanija obaveštava o promeni cene električne energije. U tom dopisu se navodi da je u skladu sa politikom obrazovanja cene električne energije i situacije na tržištu korigovana cena za naredni period za kategoriju malih komercijalnih kupaca. Tako će od 1. januara cena megavat sati u višoj tarifi za dvocifreno brojilo iznositi 55,84 evra, dok će u nižoj tarifi ta cena iznositi 35,41 evro po megavat satu. Cena za potrošače sa jednocifrenim brojilom biće 50,26 evra po megavat satu. Reč je o cenovniku bez akciza i bez poreza na dodatu vrednost u dinarskoj protivvrednosti po srednjem kursu Narodne banke Srbije na dan prometa. U ovom trenutku aktuelna cena u višoj tarifi za dvocifreno brojilo iznosi 47,35 evra po megavat satu, a u nižoj 30,05 evra. S obzirom da većina malih i srednjih preduzeća troše struju preko dana u višoj tarifi, to znači da poskupljenje za njih iznosi 18%. Sa druge strane, za one koji struju troše u nižoj noćnoj tarifi, poskupljenje iznosi 7,2%. Inače, tržište električne energije u Srbiji otvoreno je 1. januara 2015. godine, što znači da svi kupci imaju pravo odabira snabdevača. U praksi to važi samo za komercijalne potrošače, dok je cena struje za građane još uvek regulisana i snabdeva ih samo Elektroprivreda Srbije. Firme koje su nezadovoljne cenom koju nudi EPS mogu da potraže drugog snabdevača. Međutim, to preduzeće snabdeva 98% tržišta komercijalnih kupaca električne energije u našoj zemlji. Prema podacima Eurostata, komercijalne cene prema nivou potrošnje u prvoj polovini ove godine veće su u Hrvatskoj nego u Srbiji za čak 28,6%, kada je reč o potrošnji od 500.000 do 2 miliona kilovat sati. Tržište je, kako je već
naglašeno potpuno otvoreno i za snabdevanje individualnih potrošača, odnosno domaćinstava, ali s obzirom da su cene dobavljača daleko više od onih po kojima EPS distribuira struju građanima, u ovom trenutku u tom segmentu tržišta još uvek nema drugih ponuđača. U okviru svoje redovne likovne delatnosti Negotinski dom kulture Stevan Mokranjac priredio je utorak uveče izložbu slika Tatjane Karabašević, slikarke iz Majdanpeka. Reč je o 20 akvarela srednjeg formata sa temom Petlovi, a izložba je otvorena u likovnoj galeriji Negotinskog doma kulture, gde će moći da se vidi i narednih 20 dana. Tatjana Karabašević, slikarka iz Majdanpeka, koja se u utorak uveče svojim akvarelima predstavila i negotinskoj likovnoj publici, ljubav prema slikarstvu otkrila je još u detinjstvu, ali se za ozbiljno likovno stvaralaštvo, kako kaže, odvažila tek pre 6-7 godina i odmah naišla na pozitivne kritike stručne likovne javnosti. Moram da kažem da se slikarstvom bavim prilično dugo, još iz možda osnovne škole. U to vreme sam dobijala puno nagrada, ali eto, nažalost, nisu me primili na akademiju. I onda se dugo nisam bavila slikarstvom nikakvim. I upoznala sam slučajno jednu Anicu Maksimović. Ona je došla sa akademije u Majdanpek da radi. I tako jednom prilikom ja njoj kažem, mogu ja vama nešto da pomognem tu? Ona kaže, meni? Pa kažem, da naslikam, nacrtam nešto. Ona kaže, meni? Pa ja sam akademski slikar. Ja kažem, vama? Ona kaže, može. I onda ona meni kaže, jao, akvarel je bio. Kaže, pa ti to bolje radiš nego ja. Ja kažem, mislim, ono, hvala baš. I onda me ona tako naterala, gurnula bukvalno u taj svet da ja to ponovo počnem da radim i tako, znači, bavim se aktivno slikanjem već jedno 6-7 godina. Do sada je Tatjana Karabašević imala više kolektivnih i samostalnih likovnih izložbi u zemlji i inostranstvu, dobijala je i neke vredne nagrade, a trenutno je i aktualni predsjednik Udruženja umetnika u Majdanpeku. Negotinskoj publici predstavila se akvarelima sa temom Petlovi. Ova 2017. je po kineskom horoskopu godina petla. Ja sam prošle godine dobila jednu narudžbinu da uradim jednog petla i shvatila sam da su oni za mene jako inspirativni, da imaju tako divno perje, da imaju tako divne kljunove, noge, i tako sam počela jedan za drugim da ređam. I onda sam ustanovila, čitajući, da su petlovi u srpskoj istoriji imali značajnu ulogu i eto tako. To mi je bila dalja inspiracija da ih radim. Izložbu slika Tatjane Karabašević priredio inače Negotinski dom kulture Stevan Mokranjac u okviru svoje redovne likovne delatnosti, želeći da ovom prilikom predstavi stvaralaštvo i nekih od umetnika u našem okruženju. Tanja Karabašević je umetnica iz Majdanpeka. Ona nije školovana u tom profilu, ali je vrlo talentovana i ona se na ovoj izložbi predstavlja jednom serijom akvarela sa temom petla, tema koja inače nije tako retka u slikarstvu. Mi večeras, znači, imamo ovu seriju petlova koji su nekog srednjeg galerijskog formata. Inače, akvarel je ne baš tako jednostavna tehnika i nije toliko popularna kao što su to ulje i akrilik, ali Tanja se opredelila za tu tehniku i sasvim je dobro ovladala tom tehnikom. Ona se izražava veoma slobodno, ekspresivno i evo, večeras ćemo uživati u tim njenim akvarelima. Nakon serije petlova za Tatjanu Karabašević, naredni izazov su portreti koji će biti posvećeni bugarskom slikaru gospodinu Cvetkovu, sa kojim inače umetnica tokom ove godine uspostavila uspešnu saradnju. A izložbu akvarela Petlovi negotinska likovna publika moći će da vidi narednih 10 dana u likovnoj galeriji Negotinskog doma kulture Stevan Mokranjac. Specijalna bolnica za rehabilitaciju Gamzigrad proslavit će 39. godišnjicu rada i krsnu slavu vavedenje presvete Bogorodice u ponedeljak 4. decembra. Obred rezanja slavskog kolača biće u 12 sati, a u okviru proslave biće priređeno i otvaranje restorana Atrium u sklopu specijalne bolnice, kao i otvaranje staze zdravlja. Portal Zaječar, generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, najveći proizvođač kotlova u Poljskoj, kao jedan od najvećih i najsavremenijih proizvođača kotlova u Evropi. Pod stalnom je kontrolom Nemačke institucije za nadzor proizvodnje i izvoz iz zemalja Evropske unije.
Na srpskom tržištu nastupa sa najnovijim automatskim kotlovima za centralno grejanje. Kotlovi Defro, Duo, Uni i Sigma Uni namenjeni su za automatsko loženje, ugljem prečnika do 25 mm, peletom, košticama ili ofsom. Ručno loženje i automatska kontrola sagorevanja kod ovih kotlova je za ugalj veći od 25 mm i drvo. Defro HG kotlovi namenjeni su za suvo drvo koje sagorevaju procesom piroliize. Defro kotlovi imaju visok stepen iskorišćenja i zadovoljavaju najstrože ekološke norme. Opremljeni su kontrolnom tablom najnovije generacije sa procesorskom kontrolom sagorevanja i rada celog sistema grejanja. Lako se čiste i održavaju. Uz ugradnju dopunskih modula moguća je kontrola kotla sa udaljenog mesta putem mobilnog telefona ili interneta. Generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, portal DO Zaječar, 019 42 42 45. I na samom kraju naše informativne emisije sledi i prognoza vremena. U većem delu Evrope u četvrtak oblačno sa kišom, u centralnim predelima i u oblasti Alpa sa susnežicom i snegom. Obilnije padavine i jaki grmljivinski pljuskovi se očekuju na centralnom Mediteranu i oblasti Jadrana. Na istoku Evrope biće veoma hladno. Najhladniji glavni evropski grad biće Moskva sa -4, a najtoplija Tirana sa 18 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu ovog četvrtka oblačno sa kišom, na severozapadu Balkana sa susnežicom i snegom, a u oblasti Jadrana sa obilnim pljuskovima i grmljavinom. Najviša temperatura od 3 u Ljubljani do 18 u Atini. Poslednjeg novembarskog dana u Srbiji oblačno sa kišom, na istoku Srbije tokom jutra ponegde i sa kišom koja će se lediti pri tlu. Očekuju se i veće količine padavina, dok će na jugoistoku Srbije tokom većeg dela dana biti uglavnom suvo. Minimalna temperatura od 2 do 6, najviša dnevno od 7 do 13 stepeni. U istočnom delu Srbije u četvrtak oblačno sa kišom, duvaće slab vetar sa juga. Ujutru će biti oko 1, u najtoplijem delu dana 6 stepeni. Promenljivo, uglavnom kišovito vreme pratit će nas i narednih dana. Pratili ste Infoblog. Hvala vam na pažnji, budite sa nama i u ostalim terminima.